Sreće se i put i most u ljeto ove godine. Očekujemo radove da krenu kroz 10 dana, a izvođač je izabran i sada je 10 dana odustanje od žalbe i ta neka procedura, a ujedno i 10 dana treba izvođaču da pripremi mehanizaciju, sagledat ćemo šta kaže Gospod Bog kada pričamo o vremenskim uslovima i naša procjena u prvi 15 dana marta, vjerojatno oko 10. marta, da počinjemo da radimo najveći infrastrukturni projekat, a to je i most i put u naselju Česma, dionica oko nekih 600-700 metara, vidjet ćemo od imovinsko-pravnih odnosa, izazova na samom terenu, investicije 1,7 miliona konvertibilnih maraka, Hidrokop je izvođač, evo čestitam na cijeni koju je ponudio, bio najpovoljniji, bila je i velika konkurencija, što je za grad uvijek dobro, da se malo takmiče pa dobijete i kvalitetniju cijenu. Ideja da dođemo do te prve ključne raskrsnice, a dalje je plan što razmišljamo, onaj dio dokle dođemo, onaj dalje da čitav modernizujemo. Dakle, što to znači? Strugamo asfalt i stavljamo novi kako bi zaista naselje bilo najljepše moguće. Dok ne skupimo dodatno novca, da i tu krenemo s obostranim trotoarima, ivičnjacima, fekalnom, oborinskom i vodovodom, znači kanalizacijom i vodovodom, jeli? A ono što je važno reći, ova druga dionica, sad ne kaže, oj, kao gradonačelniče, kako je ova druga faza puno skuplja od prva za isti 100 metara. Prvo, razlika je ogromna u cijenama, isti period nije 2018. i 2016. i 2024. To su dva različita svijeta, svjedoci ste toga i u vašim ličnim životima, a drugo je ključno što mi ovu dionicu radimo sa kanalizacijom i kolektorom u Vrbas. Dakle, prva dionica Petra Velikog, meni je žao, urađena je bez kanalizacije, mislim da je to pogrešno. Mi radimo sa kanalizacijom i fekalnom i oborinskom i vodovodom kompletno, dakle sve i ovo na novo. Radi se most punom dinamikom i naša je procjena da će se u ljeto ove godine susresti jedno i drugo i već imamo izabrano izvođača za šetalište od jednog do budućeg drugog mosta nasipom. Očekujemo izbor izvođača u martu za rasvjetu kroz Mađir prema trapistima i to je važno, znači da spojimo sve to. A šta je važno reći? Za 5-6 mjeseci mještani naselja Česma moći će u grad da idu kroz Mađir koji je osvjetljen, da idu kroz Kumsal jer će imati most i moći da idu opet preko Incela i Novog Borika, ali sa jednim još novitetom, novim kružnim tokom kod Audija, gdje isto počinjemo radove u prvih 15 dana. Ja cijenim načelnika da možemo u 2 sedmice da dobijemo građevinsku. To nam je negdje procjena. Mi u ovom trenutku iz Audi servis kružno imamo izabranog izvođača, o Gradipu se radi. Dakle, imamo izabrano izvođača za Audi kružno. Zamislite naselje Česma koje dobija most, koji dobija put, koje dobija jedno prvo šetalište kej uz ušće Vrbasa i Vrbanje, dobija novu rasvjetu, dobija besplatan prevoz i dobija kružnu raskrsnicu kod Audi servisa ulazu u svoje naselje. I da vam otkrijem još jednu tajnu, ta raskrsnica će imati i bit će jedna od najspecifičnijih, zato što će se nad tim kružnim tokom ukrštati 2 pasarele na ovaj način, jedna preko druge, što će biti jedna nova, ja to volim reći, ali zaista razglednica i vizura Banja Luke, tako da kad se ulazi u Novi Bor i kad se ide istočnim tranzitom imat ćete jednu kapiju od te 2 pasarele koja će jedna na drugu nadovezivati, slagati, nastavljati. Biće isto jedan lijep onako vizura i monument po tom pitanju. Tako da me sve to raduje. Sve ove radove planiramo završiti u narednih pola godine.